Grupa mladih ljudi okupljena u klubu mladih Maestral Petrovo na javne pozive Fondacije Mozaik i organizacije World Vision za apliciranje projekata javila se s projektnom idejom opremanja teretane u Domu kulture u centru Petrova. Podršku su dobili od obje organizacije. Prošli smo projekat u saradnji sa Fondacijom Mozaik i zajedno u partnerstvu sa organizacijom World Vision. Projekat je bio pod nazivom U zdravom tijelu zdrav duh i obuhvatao je opremanje, odnosno dodatno opremanje teretane koja već postoji u Petrovu. I samim time cilj te kampanje, odnosno našeg projekta, bilo je promocija fizičke aktivnosti, zdravih životnih navika na našoj opštini. Dr. Lukić ističe da je teretana opremljena na način da je prilagođena korisnicima oba pola, i sportistima i rekreativcima. U opremanju, kako je naglasio, veliku podršku Maestral je imao i od opštine Petrovo. Pored znači naših partnera što sam ranije naveo, veliku pomoć dala nam je znači opština Petrovo od početka osnivanja teretane, samim time što nam je ustupila prostor u Domu kulture. Samim time opština Petrovo u ovome projektu učestvovala je u sanaciji ove prostorije u vidu krečenja, u vidu sanacije krova. Moj jedan super projekat, jedan lijep projekat, hvala Klub mladih Maestral što su sve ovo sačinili, napravili, mi smo pomogli onoliko domenu naših mogućnosti, stvoren jedan ambijent za bavljenje sportom mladih, starih, svih, i ovom prilikom i pozivam ih da dođu u Petrovu dom kulture i da treniraju i vježbaju u ovoj teretani koja je sigurno za opštinu Petrovo optimalna. Poziv svim sugrađanima da se učlane u fitness klub, bez obzira da li su u pitanju sportisti ili rekreativci, oni koji žele da smanji tjelesnu težinu ili da podignu tjelesnu snagu, uputili su i svi članovi tima koji je radio na realizaciji ovog projekta. Dođite u teretanu da se družimo i zajedno budemo promoteri zdravog načina života. Poruka je članova kluba mladih Maestral iz Petrova.